U Londonu je okončan samit Berlinskog procesa, platforme koja omogućava saradnju 6 zemalja Zapadnog Balkana sa evropskim partnerima. Vlada Ujedinjenog Kraljevstva bila je pokrovitelj ovih susreta. Doneseni su brojni zaključci, a sada više detalja o dometima ovog važnog procesa. Gosti BHT-a su ambasadori Ujedinjenog Kraljevstva i Njemačke u Bosni i Hercegovini, gospoda Julian Riley i Alfred Granas. Hvala lijepo što ste s nama, gospodo, dobrodošli na BHT1. Počnemo od Velike Britanije koja je ugostila važne samite. Nakon serije sastanaka, foruma i samita, koliko vidite da je ostvaren napredak u saradnji 6 zemalja sa Zapadnog Balkana koje znamo da imaju brojne međusobne izazove? Gospodin Riley. Prije svega želim reći da smo zaista zadovoljni sa ishodom samita. Vrlo pozitivna atmosfera je vladala u Londonu, a druga stvar koju želim reći je da berlinski proces je upravo ono što i riječ kaže. To je proces čak i u zadnjih 6 mjeseci. U različitim zemljama je bilo 21 događaja održan, okupljajući civilno društvo, parlamentarce, biznise, mlade, kao i vlade da rade zajedno, ali mislim da u smislu zaključaka, veliki je broj zaključaka i siguran sam da ćemo kasnije govoriti o tome, ali na samom samitu fokus je bio na nekim od velikih pitanja sa kojima se suočava i region Zapadnog Balkana kao i ostatak Europe, uključujući Evropsku uniju i Ujedinjeno Kraljevstvo, a to je uključivalo i fokus na iregularne migracije koje utiču na sve naše zemlje. Razgovarali smo i napravili dogovore po pitanju sigurnosnih pitanja koje bi štitila cijelu Evropu gdje god da smo na kontinentu i na kraju veliki fokus na rast i prilike da se proširi ekonomije Zapadnog Balkana, što je zaista ključna stvar za šestorku Zapadnog Balkana, da kroz berlinski proces sve je vezano za regionalnu saradnju i regionalni razvoj kako na pojedinačnim putevima, a također i zajedno šestorka Zapadnog Balkana radi zajedno na integraciji u sisteme Evropske unije na dobrobit građana i zato je bilo sjajno na samitu ne samo što su bili prisutni lideri, nego i predstavnici civilnog društva i mladih koji su zaista predstavili vrlo korisne zaključke na toj konferenciji. Gospodine Granas, kako vi vidite u Njemačkoj koja je zapravo i osnovala prije 11 godina ovaj proces, kako vidite ovu saradnju? Dakle, isto pitanje kao i za gospodina Rileyja. Za nas nema puno dodati osim da kao Njemačka zaista smo ponosni što smo pokrenuli ovaj proces prije 11 godina i pod liderstvom tada kancelarke Merkel i samo da kažem da ove godine jako smo zahvalni Ujedinjenom Kraljevstvu koja je zaista žustro vodila taj proces, uradili su sjajan posao da pokrenu taj proces i organizovali su veliki broj događaja i konferencija i što je dovelo do jednog vrlo uspješnog ishoda. Znači, pohvale gospodine Riley. Na samitu učestvovale predsjedavajuće savjeta ministara Bosne i Hercegovine, gospođa Borjana Krišto, koja je istakla važnost saradnje u regionu i Evropi, naglasila da nas sve povezuje jedno opredjeljenje, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Šta za Bosnu i Hercegovinu znači ovaj samit konkretno? Naravno, berlinski proces je vezan za taj cilj kretanja ka integraciju Evropsku uniju, članstvu, ali puno više od toga, to je jednostavno platforma za šestorku Zapadnog Balkana da zajedno rade na pitanjima, izazovima sa kojima se suočavaju i da iskoriste prilike koje postoje, koje su im date i bilo je zaista sjajno da predsjedateljica Vijeća ministara bude u Londonu na samitu, naravno i na prijemu koju je njegovo veličanstvo kralj održao noć prije. I to je važno jer je objedinilo mlade ljude koji su na stipendijama, štivnim stipendijama u Londonu, također inicijative mlade, predstavnike kreativnih industrija i koje je jednostavno pokazalo koliko zaista sa sjajnim i velikim zastupljenosti sa Zapadnog Balkana i mislim da je
važno prepoznati da je to proces koji uvezuje ljude sa različitih lokacija na summit. Predsjedateljica je prisustvovala i večeri koju je domaćin bio do premijer gospodin David Lammy, koji je okupio lidere šestorke i povezao ih sa nekim od glavnih kompanija u Ujedinjenom Kraljevstvu koje su zainteresovane za dalje ulaganje. Tako da ishod ministara ekonomskih poslova, vanjskih poslova, to je jednostavno uvezalo cijeli jedan široki spektar pitanja i mogućnosti. Tu su i ekonomske prednosti i od pojačane sigurnosne saradnje, da li je to vezano za učešće u zajedničkoj udarnoj grupi za borbu protiv migracija. Znači, bio je sjajni sastanak organizovan ovdje u Sarajevu svih načelnika granične policije iz cijelog regiona koji zajedno rade kako bi se borili protiv međunarodnih organizovanih kriminalnih grupa, izazova koje oni predstavljaju. Jer oni utječu i na Zapadni Balkan, ali i na Ujedinjeno Kraljevstvo i da vidimo načine kako možemo raditi skupa. Tako da mislim da učešće Bosne i Hercegovine na samitu i na nekim drugim brojnim događajima je jako važno da osigura da je Bosna i Hercegovina dio tih zajedničkih pristupa u borbi protiv problema, ne samo problema sa kojima se mi suočavamo, nego jednostavno i uviđanje tih velikih prilika i brojnih prilika koje imamo. I na samom kraju samita izvještavač ispred foruma mladih je govorila i bilo je vrlo jasno da žele da preokrene taj izazov gdje mladi ljudi napuštaju region, da se zadrže ti mladi ovdje. Govorilo se o obrazovnoj reformi, inkluzivnim ekonomskim prilikama, kao što su zelena agenda, sastanak u Dubrovniku, digitalni proces i sve to što je uključeno u te dodatne događaje Berlinskog procesa i samita, kako bi mladi ljudi ostali ovdje u regionu, gradili živote ovdje. I to je nešto što i političari na lokalnom nivou žele da vide i to je nešto što Ujedinjeno Kraljevstvo snažno podržava. Gospodine Grans, koliko vidite da je važno učešće Bosne i Hercegovine i njenih predstavnika, posebno institucije na svim ovim procesima? Da li je to bilo na nivou u kojem očekujete u Njemačkoj? Naravno da je jako važno da Bosna i Hercegovina je zastupljena na svim tim događajima i konferencijama na najvišem nivou, jer ako se to ne desi, to je propuštena prilika. Na primjer, samo da pomenem zelenu agendu i konferenciju u Dubrovniku. Bilo bi dobro da je Bosna i Hercegovina bila zastupljena tamo, jer važne stvari su dogovarane, prilike su predstavljene za zelene investicije i ljudi su bili prisutni koji su zainteresovani u investiranje u regionu, u zelene tehnologije i zelenu tranziciju i neprisustvovanje takvoj konferenciji, ja bih rekao to dosta nesretno, ne za nas, nego više za Bosnu i Hercegovinu. Za Bosnu i Hercegovinu, da. Da ne ističemo sada koje ministarstvo nije putovalo u Dubrovnik. Premijer Hrvatske Andrej Plenković nakon samita izjavio da je Bosna i Hercegovina blizu otvaranja pristupnih pregovora sa Evropskom unijom, nakon što naravno završi određene zadatke. Kako vi, gospodine Granas, vidite ovaj proces? Da kažem da postoje izazovi i koraci koji se moraju napraviti, ali glavni naslov treba biti da proces pristupanja mora biti zasnovan na postignućima, znači nema diskaunta po članstvu za bilo koga, čak i ako kažete da imate teške unutarnje dinamike, znači nema tu nikakvih povlastica niti diskaunta. Znači, mislim da svi ovdje znaju šta se treba uraditi da bi se došlo do sljedećeg koraka. Imaju ova dva poznata zakona koje se trebaju usvojiti. Glavni pregovarač također kako bi se mogla konferencija održati. I to su ti prvi koraci ka pregovaranju u pristupanju. Tako da Bosna i Hercegovina jeste blizu, ali svi znaju da se određene stvari moraju raditi. Želim također
podvući nešto u tom kontekstu, a to je da evropski put se mora preći od strane kandidata za članstvo. Bosna i Hercegovina je jedna od tih zemalja. Mi možemo pomoći i sve zaista što mi kao Njemačka, ali također Evropska unija radimo ovdje u ovoj zemlji je u stvari usmjereno ka pomaganju Bosni i Hercegovini da postane spremna za pristupanje i da bude bolja na tom procesu pristupanja, ali neophodne političke odluke i politička volja mora biti ovdje i te odluke moraju donijeti donosioci odluka ovdje. Mi možemo pomoći, ali ne možemo uraditi taj posao za njih. I sad mi pada na pamet pitanje, da li ste optimistični kada vidite situaciju u Bosni i Hercegovini, gospodine Rajli, a i ono što smo vidjeli na tokom berlinskog procesa, kada je u pitanju i ova politička volja i ovo rješavanje problema na putu ka Evropskoj uniji, kako gospodin Granas kaže, moramo prijeći mi moramo koračati u Bosni i Hercegovini ovaj put. Apsolutno, ja mislim da je to sve vezano za to kako Bosna i Hercegovina se fokusira na postizanje rezultata za građane i kako to uraditi kroz berlinski proces koji je ponovo vezan za regionalnu saradnju. Ja mogu ovdje pomisliti na široki spektar pitanja koji su jako važni za usmjeravanje na njih. Ako samo pogledate ekonomski rast i prilike za taj ekonomski rast koji bi otvorile zaista radna mjesta i integraciju ka Evropi. Samo da pomenem nekoliko stvari. Napredak po pitanju digitalne integracije, ako sagledate recimo nekoliko zemalja u regionu, Bosna i Hercegovina još ne, su se pridružile ili će se uskoro pridružiti SIPA području, a to je jedinstveni platni sistem. Pridruživanje tom jedinstvenom platnom sistemu je uštedit će milijarde eura godišnje u smislu samo u prebacivanju i transferu, a to je zaista velika količina i iznos novca koji se može uštedjeti. A zatim je bio vrlo pozitivan sporazum koji se desio, zajednički dogovor po pitanju kreativnih industrija. Bosna i Hercegovina diljem zemlje ima zaista nevjerovatan talenat. Mi u ambasadi Ujedinjenog Kraljevstva putem Britanskog savjeta smo sponzori programa za razvoj takvog talenta. Imamo zaista sjajni partnerstva sa Sarajevo Film Festivalom. Upravo smo objavili 10 novih projekata za podršku kreativnih ekonomija diljem Zapadnog Balkana, uključujući i 2 iz Bosne i Hercegovine. Zelena tranzicija koju je moj njemački kolega upravo pomenuo je jako važna. Ne samo za poboljšanje života građana, nego i za transformaciju ekonomije. I da u podršku tome kreditno-izvozna agencija Ujedinjenog Kraljevstva je najavila jednostavno povećanje kreditno-izvozne linije na 24 milijarde funti, što je 9 milijardi više nego prije, tako da neke zemlje Zapadnog Balkana već to koriste, a sada je prilika kada sagledate recimo transportnu infrastrukturu za zelenu tranziciju, saradnje zajedno sa našim evropskim partnerima i šire i u samom regionu, da se naprave investicijski programi koji mogu to sve unaprijediti, ali to zahtjeva zaista velike zakonodavne promjene i implementacije tih zakona kako bi omogućilo se, na primjer, puno se govorilo o južnoj interkonekciji, koridor 5C. To su zaista specifična pitanja za Bosnu i Hercegovinu koji bi omogućila zemlje da u potpunosti bude dio šireg regionalnog rasta i želim reći da regionalni RCC, u stvari regionalni savjet za saradnji, odlično radi svoj posao i oni su postigli 11 tehničkih sporazuma. Previše detalja da se ovdje i tehnički da se govori, ali zaista
zaista se to dešava i tu Ujedinjeno kraljevstvo se upravo je pristupilo odboru regionalnog savjeta za saradnju i moj kolega će doći ovdje za nekoliko sedmica u smislu tog pristupanja, jer mi vidimo kako te regionalne organizacije unapređuju tu agendu i mogu zaista pomoći i podržati Bosnu i Hercegovinu na njenom putu ka Evropskoj uniji. Spomenuli ste novac, milijarde, ne mogu da ne reagujem. Koliko Bosna i Hercegovina, prema vašim podacima, se snalazi i koristi taj novac do sada? Koliko je uspjela da realizuje? Još uvijek smo u procesu traženja projekata i ja bih zaista volio da vidim neki napredak po tom pitanju i puno veće korištenje prilika koje su na raspolaganju u tom smislu. Jasno. U fokusu su bili razgovori o bezbednosti u okviru berlinskog procesa, borbi protiv ilegalnih migracija, zelena agenda, kako smo već spomenuli, osnaživanje žena. Gospodine Granac, pođemo od bezbednosti. Koliki izazov uopšte očuvanje bezbednog okruženja na Zapadnom Balkanu, u ovom dijelu Evrope uopšte, i šta to znači za Zapadnu Evropu, Evropsku uniju? Naravno, svi se suočavamo sa zajedničkim izazovima u polju sigurnosti i ilegalne migracije, jedna od njih, ali i drugi poput cyber napadi. Mi vidimo to kao zajednički izazov, tako da sve te stvari koje se mogu uraditi kako bi se bolje integrisale zemlje Zapadnog Balkana u te sigurnosne sisteme evropske. Ne samo saradnja sa Frontexom, nego i važne odluke su donesene vezane za saradnju u polju cyber sigurnosti i sve su to koraci naprijed u poboljšanju naše zajedničke sigurnosti, sigurnost zemalja Zapadnog Balkana, ali tako rekao u Evropske unije i Ujedinjenog kraljevstva zaista imaju velike benefite u smislu te saradnje i zato je jako važno za nas i zaista smo zahvalni da na sastanku ministara unutrašnjih poslova koji je održan i naravno zbog samita koji je jednostavno doveo do određenih ishoda za poboljšanje u tim sektorima. Gospodine Reilly, vlada u Londonu već je najavila određene mjere kada je u pitanju pomoć u očuvanju i pospješenju bezbednog okruženja na Zapadnom Balkanu. Šta je najavljeno na samitu i šta je konkretno se može očekivati u ovom dijelu Evrope? Bio je široki spektar najava što se tiče sigurnosti i migracija. Mislim da osim ponovna predanost u smislu resursa Ujedinjenog kraljevstva za KFOR za naredne 3 godine, to je naš regionalni doprinos diljem regiona, također je veliki fokus da, kao što je moj kolega sada rekao, vezano za cyber sigurnost, mi smo dodijelili dodatne fondove za jačanje cyber otpornosti, uključujući i za cyber centar u Podgorici. Sagledali smo pokretanje UK EU inicijative u smislu naše stručnosti da se zajedno borimo protiv raznih izazova u tom polju. U praktičnom smislu zaista smo zadovoljni da, kao što sam pomenuo ranije, od 6 Zapadnog Balkana i sastanka načelnika policije postignuti su dogovori da se učestvuje u zajedničkoj udarnoj grupi borbe protiv migracija, što je zaista grupa koja će raditi na tehničkim pitanjima da podrži svi zemlje tokom rute, diljem rute u stvar da se borimo protiv migracija. U isto vrijeme Ujedinjeno kraljevstvo na samom dan samita je uvela sankcije protiv 13 pojedinaca i kompanija koje su udruženja koje su aktivni u ovome polju, koji falsifikuju pasoše, koji uvoze oružje i koji dodaju, tako da kažemo, nasilje i kriminal u taj spektar rada sa migrantima. I sagledali smo široki spektar različitih pitanja i naravno kad govorimo o evropskoj sigurnosti, govorimo o evropskoj sigurnosti, bilo da je to Evropska unija, Ujedinjeno kraljevstvo ili 6 Zapadnog Balkana i zaista smo zadovoljni da je
je sami dogovorio usku saradnju između Ujedinjenog kraljevstva, Frontexa i Zapadnog Balkana, zajednički rad kako bi se zajedno borili protiv zajedničkih izazova. Tako da je to pokazalo zaista široki spektar različitih pitanja koje su ministri unutrašnjih poslova i lideri razgovarali. Ne možemo se pretvarati da bilo ko od nas sami pojedinačno može riješiti bilo koje od ovih pitanja. Dakle, niko ni od ovih zemalja ne može pojedinačno riješiti problem. Gospodine Granas, kada ovim izazovima kao što je očuvanje granica i bezbednost cijele Evrope i Zapadnog Balkana, kako spremnost vidite ovdje u zemljama Zapadnog Balkana, konkretno u Bosni i Hercegovini, da sarađuju sa vama? Kakvi su izazovi, kakve su mogućnosti i koliko je ta saradnja sada već se razvija, posebno nakon berlinskog procesa? Sorry, I didn't hear any translations. I only half understood your question. Dakle, ponovit ću naravno. Nadam se da sada bolje čujete. Ne još? That. I'll say it in English, then we'll later translate it in our program. To what extent do you see capacity of these countries in the Western Balkans, especially Bosnia and Herzegovina, to meet all those, to answer the needs in order to protect border lines more? Naravno, još uvijek ima određeni procijep o tim kapacitetima, jer to nije iznenađujuće, jer kako bi se odgovorilo na evropske standarde u tom području, za to je potrebna zaista izgradnja kapaciteta i ozbiljne investicije. Ali ono što radimo ovdje je aktivno doprinosimo i pomažemo, na primjer, da bolje opremimo graničnu policiju, da pomognemo sa obukom i izgradnjom kapaciteta, tako da bi rekao da su zemlje na dobrom putu i određeni koraci još uvijek se trebaju napraviti, ali to je jedna od stvari koje sam već pomenuo i to je prostor gdje mi možemo pomoći vama, zemlji, da se naprave ti neophodni koraci kako bi bili u mogućnosti da zaista uhvatite korak i odgovorite na standarde u području sigurnosti, kako bi bili zaista značajna zemlja koja značajno doprinosi evropskoj sigurnosti. Na dobrom smo putu, stvari se trebaju raditi, ali tu smo da pomognemo. Svakako, dakle, na dobrom smo putu. Jesmo li, gospodine Rajli, na dobrom putu kada su ekonomske teme u fokusu, koji su bile također u fokusu berlinskog procesa? Održani su sastanci ministara ekonomije i biznis forum. Koje su ključne poruke i šta se može očekivati ovdje na Zapadnom Balkanu, konkretno u Bosni i Hercegovini, nakon samita? Dotakao sam se ranije nekih od tih stvari, ali mislim da velika je predanost pokazana ne samo između šire Evrope i šestorke Zapadnog Balkana da se dođe do ekonomskog napretka u širokom spektru područja, ali jedna od stvari koju sam ja zaista pozdravila, uključujući i u pojedinačnim razgovora na samom samitu, je veliki fokus na prilikama da se izgrade i pokrene više infrastrukturnih projekata u sklopu regiona. Kada susjedi bolje rade, tek onda ste u mogućnosti da gradite infrastrukturu, da li je to transportna, zelena energija, koja onda služi svim građanima. I zbog toga mislim da akcioni plan za zajedničko tržište je jedno od dogovora koje je regionalni savjet za saradnju pokrenuo i postigao, su važni također za izgradnje osnova i temelja za omogućavanje takve saradnje da se desi u stvari puno bolje. Na sastanku ekonomskih ministara i u okviru toga sastanka bio i biznis forum koji je okupio ne samo poslovne predstavnike iz zemalja Zapadnog Balkana sa vodećim kompanijama u Evropskoj uniji, Evropi i Ujedinjenom kraljevstvu. Bilo je sjajnih predstavnika bosanskih kompanija tu koji su bili u prilici da govore o mogućnostima i prilikama u smislu pristupanja fondovama. Pomenuo sam već 24 milijarde koje su na raspolaganju, ali također i kao postići dogovore kako raditi zajedno i što više
više vidimo te saradnje između susjeda, to će biti lakše u stvari za velike međunarodne kompanije da stvore pakete koji su u državi i koji će dovesti do prednosti za građanima. I želim samo da pomenem na kraju digitalizacija i rad koji smo vidjeli na sastanku inicijative u stvari za borbu protiv korupcije koji je okupio ministre pravde iz regiona, jer kad se borite protiv korupcije i kad se olakša da se u stvari posluje i da se naprave zajednički pristupi u stvari poslovanju i kad se postigne digitalizacija vidite puno više investicija i takvi sastanci su nam poslali poruku da ćemo vidjeti sve više toga da se dešava u budućnosti. Iako još malo vremena imamo, gospodine Grans, vrlo malo, šta onda treba očekivati za naredni samit koji bi trebalo da se održi u Podgorici? Šta bi vaša poruka bila? Čestitamo naravno toplom Crnoj Gori što su preuzeli berlinski proces za 2026. i mi ćemo naravno potpunosti podržati Crnu Goru u tim naporima da isporuči taj veliki zadatak, ali ono zbog čega smo posebno zadovoljni je da proces se vraća kući, vraća se u region i summit će se održati u regionu u Podgorici i to je dobar znak regionalnog odgovornosti i vlasništva za ovaj proces koji je apsolutno potreban da bi proces bio uspješan, tako da je to veliki izazov, ali mi smo spremni da podržimo i sigurni smo da ovaj povratak kući berlinskog procesa će biti jako uspješan. Fina poruka za kraj. Hvala vam lijepo, gospodo, za vrijeme koje ste izdvojili za BHT1. S nama Alfred Granas i Julian Riley, ambasadori Njemačke i Velike Britanije u Sarajevu. Hvala još jednom. Zadovoljstvo mi je. Okay.